59 miliona dinara. Ukupni prihodi i primanja za prvih 6 mjeseci ostvareni su u ukupnom iznosu od 1.372 miliona dinara, tako da gledajući plan bez prenetih sredstava iz 2023. godine, ostvarenje je 48%. Rashodi i izdaci u ovom periodu ostvareni su u ukupnom iznosu od 1.354 miliona dinara, odnosno u odnosu na plan 47,3%, što znači da se u budžetu uravnoteženo troši. Ko je za? A vi znate u nekog koji će vade na sednici biti, za kojom temom nema ugrada se uzeti? 35, to je protiv, nema uzdržanih, nema. Konstatujem da je donet odluka u izmenama i dopunama odluka u budžetu grada Pirota za 2024. i grada se uzvane grada se uzeti. Pravni osnov za izradu plana predstavljaju pored gore navedene odluke i zakon o planiranju izgradnje, kao i naš pravilnik o sadržini, načinu i postupku izrade dokumenata prostornih planiranja, dok ovaj planski osnov predstavlja još uvijek važeći plan generalne regulacije Pirota iz 2015. godine. Granica osnovnog plana se poklapa sa granicama izmena i dopuna plana i iznosi, kao što vidite, skoro 316. Je gradska odluka definisala da određene obaveze koje se obavljaju obaveze kupca, budućeg kupca, da koje se obavljaju u investiranju u određenu opremu, u skladu sa zakonom, nakon investiranja, te ta oprema je trenutno po ovim odredbama prelazila u vlasništvo toplane. Toplana je to prebacivala u vlasništvo grada, a grad je onda skupštinskom odlukom tu opremu poveravao toplani. Toplana predlaže da se ova procedura skratila, da se direktno znači ta imovina prenese na grad koju on kasnije svojom skupštinskom odlukom daje na korišćenje. Rešavaju se. Od javnih preduzeća čini osnivač grad Pirot. Član nadzornog odbora javnog preduzeća Komunalac Pirot iz reda zaposlenih Marina Cvetković. Član nadzornog odbora javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Pirot iz reda zaposlenih Danijela Dimitrijević. Član nadzornog odbora javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta Pirot iz reda zaposlenih Slaviša Košića. Od ustavno računa